Dobrodošli na kanal George Smith. Jeste li ikada razmišljali o Merkuru? Učili smo da je Merkur najmanja planeta Sunčevog sistema. Koliko mala? Kad bi ga, da se tako izrazim, prizemljili, shvatili bi da mu je prečnik tek nešto malo veći od Sjedinjenih Američkih Država od istočne do zapadne obale i iznosi 4875 km. U stara vremena zvali su ga lutajuća zvezda. Danas, navodno, znamo baš mnogo o Merkuru, zahvaljujući svemirskim letelicama, poput ove. Mariner 10 je još 1974. iskoristio famozni gravitacijski katapult efekat, u prevodu iskoristio je gravitaciju Venere da bi postigao ubrzanje koje će ga dovesti do Merkura i napravio prve fotografije površine Merkura sa udaljenosti od 327 km, a onda ih poslao nama koji smo desetinama miliona kilometara daleko. U martu 1975. je ostao bez goriva, pa su ga isključili jer nisu više mogli da upravljaju sa njim daljinski sa Zemlje, a kažu da i dan danas orbitira oko Sunca i na svakih par mjeseci prođe kraj Merkura. Ne znam ko je napravio ovu sliku Marinera u orbiti oko Merkura. Selfie očigledno nije. Ali zna se ko je napravio fotografije Merkura sa Zemlje. Lično više volim ovakve slike. Uglavnom su napravljene uveče, posle zalaska sunca i u ranim jutarnjim satima pre izlaska sunca. Nisko, obično tik iznad horizonta, Merkur svetli kao mala zvezda. Zato ga i danas ljudi zovu jutarnja ili večernja zvezda. U svakom slučaju vidi se golim okom. Ali koliko je Merkur zapravo daleko? Knjige kažu da je Merkur planeta najbliža Suncu koja oko njega obilazi na prosječnoj udaljenosti oko 58 miliona kilometara po dosta ekscentričnoj putanji za skoro tačno 88 dana. Merkurove daljine od Zemlje u toku tog kretanja iznose između 218 miliona kilometara kad je najudaljeniji i 82 miliona kilometara kad je najbliži. Meni se čini da tu nešto ne štima. Ili veličina Merkura ili njegova udaljenost od Zemlje. Zašto? Na ovoj slici su prikazane orbite Zemlje i Merkura oko Sunca. I Zemlja i Merkur su samo tačkice u odnosu na Sunce, pa sam malo uvećao Zemlju i Merkur zbog preglednosti. Dakle, u tački A Merkur je najbliže Zemlji, ali to je u pobela dana i zbog sjaja Sunca, da tako kažem, golim okom ne možemo vidjeti Merkur. U tački C Merkur je najudaljeniji od Zemlje, ali to je također u pobela dana i Merkur je pritom iza Sunca, tako da ga ni tada ne možemo vidjeti golim okom, što bi se reklo. Ali možemo da ga vidimo uveče i rano ujutro, kad se nalazi u tačkama B i B sa crticom. Sa naše tačke gledišta tada je zapadno, odnosno istočno od Sunca. Važno je napomenuti da je zvanično sjaj Merkura refleksija sunčeve svetlosti kao kod Meseca i kada ga vidimo u B tačkama vidimo samo pola tog i onako malog Merkura, onaj osvetljeni deo. Razdaljina od 160 miliona kilometara koju sam naveo ovdje je moja lična procena, ali čak i ako oduzmete 10-20 miliona kilometara, neće se ništa spektakularno desiti na kraju videa, odnosno kraj videa neće biti ništa manje... O čemu se radi? Kada tu razdaljinu od 160 miliona kilometara podelite sa prečnikom Merkura, dobijemo vrednost od 32.821. Toliko Merkura stane između Zemlje i Merkura, da se tako izrazim. Obratite pažnju sada. Standardna košarkaška lopta ima prečnik od 25 cm, to jest 0,25 metara. Kada njezin prečnik pomnožimo sa 32.821, dobijemo vrednost od 8.205 metara. To je preko 8 kilometara. Recite mi sad, da li stvarno verujete da možete golim okom da vidite košarkašku loptu koja je udaljena od vas 8 kilometara i to samo njenu osvetljenu polovinu?
Ako je vaš odgovor ne, onda se zapitajte kako vidite Merkur. Mislite o tome.